Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Prema poslednjim informacijama, u Srbiji je u poslednja 24 časa testirano 9186 osoba, a potvrđeno je novih 108 slučajeva koronavirusa. 4 osobe su preminule. Na respiratorima se nalaze 64 osobe obolele od koronavirusa. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar je ukazao da se smanjuje broj pacijenata, ali ne i broj pregleda. Gradska bolnica Zvezdara izašla je iz COVID sistema i od sutra će početi da prima ne-COVID pacijente, prvo samo one hitne. Od COVID pacijenata biće ispražnjen i Institut Banjica, koji će se zatim pripremiti za uobičajen rad, a prvi pacijenti očekuju se početkom naredne sedmice. Polako se bliži i početak školske godine, što predstavlja preloman trenutak za celo društvo i njegov odnos prema epidemiji, upozorava epidemiolog Branislav Tiodorović. A direktor Instituta za javno zdravlje Crne Gore Boban Mugoša najavio je ukidanje testova za ulazak u Crnu Goru ukoliko se, kako je rekao, nastavi sa poboljšanjem zdravstvene situacije u Srbiji. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je u oproštajnu posetu ambasadora Švajcarske konfederacije Filipa Gea i zahvalio mu na uspešnoj saradnji tokom prethodne 4 godine. Istakli su da je značajno privlačenje više švajcarskih investicija na srpsko tržište. Vučić je istakao da je ambasador Filip G dao značajan doprinos razvoju odnosa Srbije i Švajcarske, ocenivši da su politički dijalog i ekonomska saradnja u usponu. Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala je javni poziv za realizaciju programa podsticanja zapošljavanja mladih u okviru programa Moja prva plata. Predviđeno je da se u program uključe nezaposlena lica sa najmanje srednjim obrazovanjem i bez radnog iskustva, te da se angažuju na period od 9 meseci bez obaveze zasnivanja radnog odnosa nakon isteka, te bi tako angažovanim licima sa srednjim obrazovanjem na mesečnom nivou bilo isplaćivano 20.000, dok bi lica sa visokim obrazovanjem dobijala 24.000 dinara mesečno. Nezaposlena lica koja se mogu uključiti u program moraju se nalaziti na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, imati najmanje srednje obrazovanje, da nemaju više od 30 godina, da nemaju radnog iskustva, odnosno da im je prethodno radno iskustvo kraće od 9 meseci i da pola godine pre podnošenja zahteva nije bilo u radnom odnosu kod poslodavca kod kojeg je zainteresovano da radi. Zainteresovani poslodavci se mogu prijaviti do 25. septembra, dok će prijavljivanje kandidata trajati od 1. do 15. oktobra. Za lečenje 22-godišnjeg Stefana Subotića iz Belegiša, koji boluje od akutne limfoblastne leukemije, do 25. avgusta potrebno je prikupiti 40.000 evra kako bi nastavio sa primanjem terapija u nemačkom gradu Flensburgu nakon zračenja koje je obavio u Srbiji. Svi koji žele da pomognu u Stefanovoj borbi s ovom bolešću mogu to učiniti slanjem SMS-a sadržine 360 na broj 3030 ili uplatom na dinarski račun 160-483612-69. Do sada je prikupljeno nešto više od 10.000 evra, a nešto više od nedelju dana ostalo je da se sakupi preostalih 30.000 evra. Poljoprivredni sajam u standardnom formatu neće biti organizovan ove godine, a menadžment Novosadskog sajma po ugledu na najveće sajmove u Evropi razvija platformu u nameri da organizuje virtualnu smotru agrara. A 2 od 3 požara u Srbiji i prošle godine bila su na otvorenom prostoru. Živote je izgubilo 14 građana, a inspektori Ministarstva unutrašnjih poslova podneli su između 600 i 700 prijava, rečeno je danas u Beogradu prilikom predstavljanja kampanje Ne palimo Strnjiku. Nedeljko Gagić iz Sektora za vanredne situacije MUP-a rekao je da je od 35.068 vanrednih događaja u prošloj godini bilo 28.000 požara,
požara, a od toga 19 požara na otvorenom prostoru. U požarima na otvorenom prošle godine povređeno je 40 ljudi kao i 8 vatrogasaca tokom gašenja. Gagić je naglasio da zakon o zaštiti od požara zabranjuje spaljivanje strnjika, smeća i biljnih ostataka. U sredu promenljivo, oblačno i svežije, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Ponegde je moguće i vremenske nepogode sa obilnim padavinama za kratak period, a u zoni pljuska jak i olujni veter. Inače, veter slab do umeren, severozapadni. Jutarnja temperatura od 15 do 19, najviša dnevna od 25 do 27 stepeni. Vi ste pratili vesti, hvala vam na pažnji.